Evandro deluje smireno. Sudija pomera igrače i evo sada Evandro ili Stojković. I stativa! Neverovatno! Au, kakva propuštena prilika za Crvenu zvezdu. Vidjet ćemo koga će zameniti Vilotić. Sada dobar pas ka Šćepoviću, međutim pored njega već Lijadi, okliznuo se Lijadi. Vukić! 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 1:0 za Partizan! 1:0 za Partizan! Zvonimir Vukić okliznuo se Lijadi, ostavio prostor Šćepoviću. A onda 2-3 sjajna driblinga Vukića. Partizan vodi sa 1:0. Šesti gol u sezoni Zvonimira Vukića. 19 minuta pre kraja. Evo odmah dvostruke izmene u Zvezdi. Ulaze Vešović i Vilotić. Sada će sigurno Mijailović. Izlaze Dimitrijević i Lijadi pa Kamara. Tomić. Dobra lopta Tomića. Ko će biti brži? Šćepović najbrži. 2:0. 2:0 na debiju. Šćepović postiže gol. Vilotić i Bajković su jedan drugog čekali. Bespotrebno je, čini mi se, Bajković izašao.